Počeo je konkurs za drugi upisni rok u Visoku školu strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u prvu godinu osnovnih studija. Ima mesta i na budžetu. Imamo oko 30 mesta na budžetu i nadamo se da će da se sad odazove malo veći broj kandidata. Što se tiče uslova upisa, tu se je nešto malo promenilo. Do sada su samo mogli da upišu našu školu, odnosno sve visoke škole, završeni učenici srednjih škola u četvorogodišnjem trajanju. Sada se je to promenilo pa će moći da upišu i oni koji su završili treći stepen srednjih škola. Opšti uslovi upisa su to, a posebni da pre prijemnog ispita kandidati prolaze proveru govornih i muzičkih sposobnosti, a zatim se pristupa izradi testa iz srpskog jezika i književnosti i testa iz opšte informisanosti i kulture. Prijavljivanje traje do 26. septembra i tada će biti provera govornih i muzičkih sposobnosti kandidata kao i rađeni svi testovi. Ovo je zbog studenata koji dolaze iz drugih gradova, poput Bele Palanke, Babušnice, Niša. Master studije iz tehničkih razloga ostaje za narednu godinu, ali zato će biti organizovane specijalističke studije. Upisujemo 55 studenata na ove strukovne studije, to je drugi stepen, specijalistički program za vaspitača koordinatora za modelovanje integrisanog kurikuluma. 55 studenata upisujemo svake godine i to je, znači, u trajanju od jedne godine nosi 60 poena, a kasnije kada budu master studije oni će nositi 120 bodova i mnogi naši završeni studenti specijalističkih studija će moći te svoje ispite sa specijalističkih da prenesu na master i da polažu neku manju razliku, naravno da izrađuju kasnije master rad koji će biti malo ozbiljniji nego što je to na specijalističkim, ali gledali smo da njima izađemo u susret zato što zbog tih nekih promjena koje su usledile u zakonima, što naravno nije naša krivica, da se specijalističke studije za par godina vraćaju na stepen prvi stepen studiranja, a tek master postaje drugi stepen. Brojni su projekti koje Visoka škola strukovnih studija za obrazovanje vaspitača realizuje sa drugim ustanovama, bilo kulture, bilo obrazovanja. Ima još mnogo toga, evo pokrenuli smo još jedan projekat, profesori naša škola u saradnji, u stvari to je i nova art scena, radit će se uskoro i taj projekat u vrtićima od 1. oktobra sa decom pod nazivom Bajkovito putovanje, gde ćemo raditi malo na njihovim govornim sposobnostima, ali i na njihovom likovnom stvaralaštu, dakle korelacija više različitih vrsta umetnosti. Konkurs za specijalističke studije je od 17. septembra do 1. oktobra.